Duh Sveti je preko božanskih učitelja i otaca crkve pravoslavno ustanovio da se nakon 40-dnevnog praznovanja svetlog vaskrsenja Hristovog i nakon slavnog vaznesenja Hristovog vrši pomen na sve preminule praoce, oce, braće i sestre naše pravoslavne koji su pre nas živjeli ovdje na zemlji u crkvi pravoslavnoj, u veri pravoslavnoj i odavde otišli, upokojili se u Carstvu nebeskom. Na današnji dan vršimo spomen i molitveno sećanje na sve njih. Molimo se Bogu da sve ono što su kao ljudi sagrešili ovdje na zemlji Bog oprosti i da im daruje večni pokoj i blaženstvo u Carstvu svome. Zašto se baš u današnji dan vrši spomen upokojene? Zato da bi se pokazala sila vaskrsenja Hristovog, da bi se time potvrdila naša vera u vaskrslog Hrista, u njegovo sveto vaskrsenje. Vera u to da je Hristos, Bogočovek, primivši ljudsku prirodu, u telu svome porazio greh, smrt i đavola, te najstrašnije neprijatelje roda ljudskog, i porazivši smrt darovao život večni ljudima. I mi se na današnji dan molimo za naše preminule pretke sa tom čvrstom i dubokom verom da su pred Gospodom svi ljudi živi, da su njihove besmrtne duše u Carstvu nebeskom pred licem Božjim, da je Gospod Bog, vaskrsli Hristos, njihove duše upokojio u Carstvu svome, u kome one čekaju ono sveopšte vaskrsenje kada će se ponovo vratiti u svoja tela i kada će svi oni koji su ovdje na zemlji živjeli u evanđelskoj veri pravoslavnoj, živjeli po zapovestima Božjim, ući u večni život, u večno blagovanje u Carstvu nebeskom, u večni život i u večnu zajednicu sa Hristom, Bogočovekom. Na današnji dan, dakle, mi se molimo za pokoj preminulih srodnika naših, ali to molitvom ispovedamo da je Hristos, Bogočovek, uništio smrt tog najvećeg neprijatelja roda ljudskog i da se pravoslavni hrišćani više smrti ne boje, da pravoslavni hrišćani verom u vaskrslog Hrista prevazilaze i to najstrašnije ograničenje nas i naše prirode, to je smrt. Hristos je tu strašnu granicu izbrisao i pravoslavni hrišćani utemeljeni na veri u vaskrsenje Hristu, vaskrslog Hrista, više se ne boje smrti. I na današnji dan, pored toga što se molimo za pokoj naših srodnika, mi ispovedamo da se od njih nikad ne rastajemo, da smo svi mi duboko povezani u veri pravoslavnoj, povezani u Hristu, do te mere da nas ni smrt ne može rastaviti sa našim pokojnim srodnicima i da sa njima na ovaj molitveni i bogoslužbeni način prebivamo u zajednici, prebivamo u toj neraskidivoj duhovnoj molitvenoj vezi u Duhu Svetom, u blagodati Božjoj, vezi u vaskrslom Hristu, Bogočoveku, u veri u vaskrslog Hrista, Bogočoveka. Neka Gospod vaskrsi svima njima daruje pokoj duša i večno blaženstvo u Carstvu svome i nas neka udostoji da ovaj zemaljski život provedemo tvoreći i živeći po volji njegovoj i mi, da zajedno sa našim pokojnim srodnicima dostignemo život večni u Carstvu nebeskom, da tamo skupa svi slavimo vaskrslog Hrista sa Ocem njegovim bespočetnim i Duhom Svetim. Amin. Bože daj. Amin.